Mozaik, prije podnevni program Radija Crne Gore. Fondacija za promovisanje nauke PRONA priprema se za 14. zimsku školu nauke koja će biti održana u martu naredne godine. Polaznici će imati priliku da upoznaju osnove naučno-istraživačkog rada u oblasti fizike, matematike, biologije, astronomije, elektronike i računarstva kao i hemije i medicine. O tome kao i ovogodišnjim značajnim aktivnostima te o načinu radu u doba korone razgovaramo sa našom gošćom, koordinatorkom programa edukacije u Proni, Jasnom Zeković. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Molim. Kažite nam kako ste se organizovali i jeste da ima dosta još vremena do početka zimske škole nauke, no vi ipak imate, čini mi se, mnogo ozbiljnih aktivnosti. Čitav pristup vaš je vrlo, vrlo ozbiljan. Jeste, I tako je? kako je koncipiran taj program? pa sama zimska škola nauke je jedan od glavnih proninih programa koji polaznicima odnosno osnovcima i srednjoškolcima daje priliku da tokom 2 mjeseca zajedno sa mentorom nekim stručnjakom iz odgovarajuće oblasti obrađuju temu i to iz oblasti za koju se prilikom prijave opredijele Tako da ovaj njihov zajednički rad podrazumijeva prolazak kroz sve faze naučno-istraživačkog procesa, od postavljanja hipoteza, preko pregleda literature, eksperimentalnog dijela rada do izvođenja zaključaka. Nakon tog napisanog seminarskog rada, polaznici će u vrijeme trajanja škole na Ivanovim koritima prezentovati rezultate svojih istraživanja pred svim učesnicima i to je uvijek za njih značajno iskustvo. A kako rekao ste, već smo počeli pripreme, dakle konkurs je raspisan i traje do 17. decembra u ponoć, a može se naći na našem web sajtu www.prona.me i na našim Facebook i Instagram stranicama. Tako da, kada je u pitanju prijava, potrebno je da popune prijavni formular i da napišu motivacijono pismo kako bi nas ubijedili zašto baš oni treba da budu odabrani za jedan od naših uvijek besplatnih programa. To je redovna procedura, je li tako? Jeste. Bilo tako je tako i ranih godina. Vi u PRONI považete talentovanim, kreativnim, vrijednim osnovcima, srednjoškolcima i studentima da razvijaju mogućnosti vlastite i da kroz potpuno besplatne edukacije. Kako sam informisana, postanu dio naučne zajednice, dijeleći svoje iskustva sa vršnjacima u Crnoj gori i svijetu. Na koji način to postižete? Pa kada kažete programi edukacije, misli se na ljetnje i zimske škole nauke za osnovce i srednjoškolce, na veliki broj naučno-istraživačkih projekata na kojima rade najbolji studenti, mladi istraživači, ali i profesori. I također uvijek naglašavamo ovo što rekoste, da su svi programi koje PRONA realizuje potpuno besplatni, jer bavljenje naukom treba, po našem mišljenju, da bude prilika, a ne privilegije. Dio aktivnosti koje sprovodimo, a koje imaju za cilj povećanje naučne pismenosti u Crnoj Gori, podrazumijeva manifestacije u sklopu kojih smo do sada posjetili značajan broj škola u svim gradovima Crne Gore i u njima smo održali radionice na aktuelne teme iz oblasti savremene nauke i inženjerstva. Sve ovo postižemo zahvaljujući činjenici da svake godine naše programe pohađaju stotine učenika, od kojih veliki broj kasnije postanu usmješni studenti, profesori i oni nastave da unapređuju naš rad. I samo iskustvo koje nudim učenicima razlikuje se od klasičnog obrazovanja jer se insistira na multidisciplinarnom pristupu problemima i naravno na praktičnom radu što njih uvijek posebno zainteresuje. Prona u Crnoj Gori ima zaista dugu tradiciju i lijepe rezultate. Vjerujem da ste uočili za koji dio aktivnosti vlada najveće interesovanje mladih ljudi. Naravno jesmo. Najveće interesovanje izazivaju eksperimentalne demonstracije prirodnih fenomena i slobodno mogu reći eksperimenti koji učenicima daju utisak da se neke nauke, kao što su fizika i hemija, graniče sa magijom. Tako da oni uvijek postavljaju odlična pitanja, a mi im nudimo odgovore kroz objašnjenje zakona koji važe u prirodi. Pa da. Osvrnimo se na značajne ovogodišnje programe. Evo, Ljetnja škola nauke tradicionalno već 13. put, ako sam u pravu, organizovana je na Ivanovim koritima. Da podsjetimo kako je protekla. Ljetnja škola nauke, kao jedan od dva kampa koja se ljeti održavaju u sklopu istraživačke stanice Lovćen, ove godine naravno protekla je u najboljem redu. Uspjeli smo da realizujemo sve dijelove programa u skladu sa važećim epidemiološkim mjerama. Tako da lovćen je pravi ambijent bio za to. Veliki dio aktivnosti održan je vani, predavanja, praktikumi četiri sata dnevno gdje djeca rade praktičan rad iz oblasti za koju se opredijele, tako da bila je puna rada, ali jedno nezaboravno iskustvo definitivno za svoje učenike. Mora se ispoštovati, li tako, određeni broj učenika, učesnika? Škola, je li naravno, tako? naravno, imamo odgovarajuće sale i sami praktikumi se rade u manjim grupama, jednocifren broj učenika je u pitanju, tako da mislim da smo uspjeli da sačuvamo i zdravlje bez ikakvih problema ljetos. Koliko inače korona uticala na vaš rad? značajno je uticala definitivno iz razloga što neke aktivnosti o kojima ćemo pričati su bile malo ograničene u pogledu broja ljudi koji u njima prisustuje, u pogledu toga da li se održavaju uživo ili online, ali sve smo se prilagodili i mislimo da smo dobili dobar odiciv od ove godine. Iz mnogih asocijacija čujemo da su tokom protekle godine ali i ove više aktivnosti imali online što bih kažu ima i prednosti, ali i nedostataka sve u cilju da se sačuvamo od virusa korona. Tako je. Što se tiče nedostataka, mogu reći da je nedostatak to što nema onog živog kontakta da djeca dođu, da nešto sami svojim rukama opipaju, vide i da tako kažem osjete neku atmosferu koja se dešava nešto značajno, jeli? da ti eksperimenti koji njih uvijek privlače, ali opet online ima svoje prednosti jer možda su materijali koje mi pripremimo, s obzirom na to da ostaju trajno na našim kanalima, dostupni svim učenicima u smislu i onim koji su fizički udaljeni i ne uspiju da dođu i posjete naše događaje. Da, baš sam htjela i da vas pitam zbog onih koji nijesu u prilici da učestvuju ili da proprate, da li to mogu učiniti naknadno? na kojim ste platformama sve prisutni. Tako je. Pa osim što na društvenim mrežama smo dosta aktivni i tu obavještavam uvijek učenike o svim materijalima koji su dostupni, mogu pristupiti našem YouTube kanalu Prona TV gdje će vidjeti sve videomaterijale od prethodnih par godina koje smo pripremali od kad su ove važeće mjere. Ko što sam i ja propratila, a naročito zbog pripreme za ovu emisiju. Kažete, u nauci nije dovoljno samo da vi budete uspješni, potrebno imati i uspješne prijatelje. To pokazujete, rekla bih, praktično kroz obje škole na Lovčenu, pa eto uvedite nas još malo u taj svijet sticanja znanja kroz nauku, druženje, prijateljstvo, umjetnosti i zabavu. E, meni je drago što imate takav utisak i stvarno najbolji svedoci toga da u našoj fondaciji zaista njegujemo timski rad, prijateljske odnose i to uzajamno poštovanje, a uz to i zabavu zapravo jesu naši polaznici koji uvijek jedva čekaju da ponovo sarađujemo i kada se na jednom mjestu nađe veliki broj tako mladih osoba koje imaju različita interesovanja, a opet povezana i neke različite hobije uvijek bude zanimljivo i mi na samim kampovima organizujemo i veliki broj aktivnosti koje nisu klasični, klasični proces učenja, nego su to neki kvizovi, muzičko veče, šetnje, izleti, sportske aktivnosti i tako dalje. Ljetnja škola Planeta u tvojim rukama, koja je, kako sam vidjela, održana od 7. do 10. augusta, bila je usmjerena ka širenju svijesti o Crnoj Gori ka mogućem evropskom modelu održivog ekološkog razvoja. Šta su tu sve talentovani učenici imali priliku da upoznaju kada je riječ o izazovima savremene nauke i osnova istraživačkog rada? Ovaj kamp Planeta u tvojim rukama usmjerene ka podizanju ekološke svijesti u Crnoj Gori, tako da učenici su ove godine imali priliku da se upoznaju sa izazovima u očuvanju životne sredine, biodiverziteta, kao i sa osnovama energetske efikasnosti, zelene energetike, arhitekture, proizvodnje organske hrane, klimatologije i tako dalje. I tradicija je da svi polaznici učestvuju u akciji pošumljavanja nacionalnog parka Lovćen, kao i u izradi solarnih kolektora od reciklažnog materijala imala za što vjerujem nemaju baš priliku na drugim mjestima. Da, i ovo mi je bilo vrlo interesantno i drago vjerujem i mnogim ostalim ljudima kada sam saznala da učestvuju mladi ljudi u pošumljavanju nacionalnog parka Lovćen, da li se planira pošumljavanje i nekih drugih predela Crne Gore. Pa ima, imamo naravno u planu da proširimo ove sve naše programe, pa kad bismo posjećivali malo neke druge predjele, naravno da ćemo se potruditi da ovakve aktivnosti dobiju neki širi značaj. Odlično. Ne zaboravljamo naravno ni festival nauke, Evropsku noć istraživača koju smo i mi propratili, a ovo je prilika da čujemo kako ste vi u proni obilježili, da podsjetimo i koliko znači za dalji rad pa 24. septembra ove godine održana je centralna manifestacija festivala Noći istraživača pod sloganom kreiraj budućnost. Taj festival je održan pod pokroviteljstvom evropske komisije i organizatori su bili Fondacija Prona i Prirodnjački muzej Crne Gore. Što se tiče festivalskih sadržaja, mogu reći da su bili jako raznovrsni, prilagođeni svim uzrastima, da su tu bili od podneva do ponoći, eksperimentalne demonstracije, zatim predstavljanje e i tehnoloških inovacija od strane nekih nevladinih organizacija, kompanija, naučnih instituta i slično. Osim toga imali smo i dosta panel diskusija na aktualne naučne teme, ugostili smo veliki broj predavača, također bilo je naravno i nekih takmičenja, kvi znanja iz hemije, osim toga i rubrika koja je bila posvećena istinama i zabludama u nauci. Tako da vjerujemo da smo privukli veliki broj učesnika na svaki način i uživo i online, a na otvaranje smo imali veliki hemijski šov što je izazvalo jako veliku pažnju od strane gledalaca sa bilo koje platforme. Pa da, koliko ste vi dugo u proni? Pa ja sam dosta dugo, ja sam od 2012. godine član PRONE, bila sam prvo polaznik ljetnih škola, zatim zimskih gdje sam učila kako se pišu naučno-istraživački radovi, onda sam postala član astronomskog kluba Prone koji je počeo koji se tada i uh, otvorio tako da sam tu ostala kao prvo saradnik evo sad i koordinator programa mnogo decenija <laughs> proprati, <Jel tako? laughs> sve generacije. Evo zanima nas kako i vi sve postižete s obzirom na velike ozbiljne studentske obaveze na dva fakulteta kako sam informisana okay. <laughs> na elektrotehničkom fakultetu i na fakultetu primjenjene umjetnosti i gdje naravno vidite, se. <laughs> gdje vidite sutra sebe kada je o profesionalnom ispravit ćemo riječ. se, završila sam tako je, završila sam elektrotehnički fakultet i fakultet primjenjene nauke, odnosno primjenjene gotovo. matematike gotovo, sada sam na master studijama, a što se tiče usmjerenja pa ja mislim da će to biti neki inženjerski poziv, ali pošto imam tu ljubav i prema teorijskoj matematici, onda se trudim da kroz ove programe nekako zadržim se u tom svijetu edukacije i da pomognem što više mladim osobama. Dakle, na master studijama tako ste, je je. tako? Koliko će trajati? Do kada ste na master studijama? Pa evo, ako bude sve po planu, još pola godine. O, pa se srećom i <laughs> čestitke. Hvala. Evo, znamo da ste dobitnica nagrade 19. decembar za najbolje studente, a i rad u nevladinoj organizaciji PRONA u okviru kojeg ste postali jedan od autora prvog učbenika iz oblasti astronomije u Crnoj Gori. Vrlo zanimljivo. Tako je. Ovaj, ne znam koliko su ljudi upoznati sa tim, ali eto, u Proni imam astronomski klub i što se tog dijela tiče, mi smo stvarno napisali prvu knjigu koja je na našem jeziku i koja može biti od koristi učenicima koji se interesuju iz ovu nauku. Inače, jako izazovno, ali prosto problem je i nama bio kada smo počeli da učimo taj da nismo mogli da nađemo odgovarajuću literaturu, pa smo došli na tu ideju hajde da je stvorimo i to je bio stvarno jedan veliki rad koji je trajao par godina i eto rezultirao je samom knjigom koju je izdao Zavod za učbenike i nastavna sredstva. I nije problem doći do tog učbenika, je tako? Pa može se doći, imamo, <laughs> <laughs> imamo dostupnu. Kažite nam kako je interesovanje mladih za tu oblast, mladih u Crnoj gori? E, za astronomiju interesovanje je dosta veliko. E sad, dosta njih možda ima male i nedumice na početku, pa razgraničiti treba astronomiju od astrologije i sličnih stvari. Svakako. I oni koji se upute u tu nauku, zaista shvataju da je to jedan spoj matematike, fizike, da je tu potrebno biti inženjerski nastrojen i tako dalje, a osim toga imati ono osnovno. To je velika radoznalost i želja za tim da se sazna više o svemu što nas okružuje. Tako da astronomija, mislim da je jedna sveobuhvatna nauka i onako jako inspirativna za istraživanje I vidim da svake godine sve više se djece prijavljaju na taj praktikum, što mi je jako drago s obzirom na to da je novi od prije par godina. Uvijek se radujemo uspjehu mladih, vrijednih, talentovanih ljudi i dajemo podršku, tako i vama naravno. I uvijek nas zanima to razmišljanje o daljem putu, o profesionalnom putu gdje tako. sebe vidite i... Da li ostajete u Crnoj Gori ili idete vani? Pa ja lično mislim da ostajem u Crnoj Gori iz razloga što baš sam taj tip koji voli sve vidjeti u redu i posjetiti i voljela bih da posjetim neke naučno-izraživačke centre po Evropi i to planiram, ali prosto mislim da najveći doprinos koji mogu da dam jeste baš ovdje gdje sam se školovala i gdje su prosto, gdje već učestvujem u ovim programima koji stvarno mislim da pomažu mladim osobama iz razloga što znam koliko su meni pomogla učešće u, recimo pronivnim aktivnostima kao i mnogim drugim drugim, tako da želim da ostanem ovdje i da nastavim da pomažem drugima. Mnogo nam je drago zbog toga. Nastavite da radite tako uspješno i da pomažete drugima. Neka bude onako kako želite Mnogo uspjeha vam želimo. Hvala vam. I hvala vam na gostovanju u Mozaiku Radija Crne Gore i nadam se bit će prilike da se ponovo družimo. Hvala vama i družit ćemo se Molim, sigurno. Bile bilo je zadovoljstvo zaista razgovarati sa vama. Poštovani slušalci, naša gošća bila koordinatorka programa edukacije u Fondaciji za promovisanje nauke prona Jasna Zeković. 10 sati i 30 minuta ostanite na frekvencijama Radija Crne Gore.